U COVID bolnici u Požarevcu trenutno su na lečenju 72 pacijenta sa simptomima koronavirusa, svi iz Braničevskog okruga. COVID-19 je potvrđen kod 2/3, dok se za ostale čekaju rezultati testova. U ponedjeljak 1. februara u crvenoj zoni bilo je 12 prijama u bolnicu i 8 otpusta na kućno lečenje, što je novo povećanje u odnosu na prethodne dane, kada je u proseku hospitalizovano 4 do 5 pacijenata. Klinička slika kreće se od srednje teške do teže. Trenutno je zauzeto 6 respiratora, 2 pacijenta su intubirana, a 4 su na neinvazivnoj ventilaciji. Trenutno je infekcija potvrđena kod 11 zaposlenih u opštoj bolnici, od kojih je 2 na bolničkom lečenju i u dobrom stanju. Uočeni porast broja pacijenata ukazuje da još nije vreme za opuštanje, jer je virus i dalje vrlo aktivan i cirkuliše u našem kraju. Zato i dalje važi apel svim građanima da poštuju mere zaštite, ali i da se vakcinišu u što većem broju. Danas je u toku revakcinacija 99 zaposlenih u opštoj bolnici koji su primili Pfizerovu vakcinu. Trenutno 4 ekipe pomažu Domu zdravlja Požarevac u imunizaciji stanovništva. U zelenoj zoni trenutno je na bolničkom lečenju 128 lica.